Na programu radio televizije Stara Pazova pratite vesti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici uhapsili su D.J. staru 34 godine zbog postojanja osnova sumnje da je izvršila krivično delo ubistvo. Sumnja se da je davljenjem usmrtila staricu u njenoj kući na području Mačvanske Mitrovice nakon zadržavanja do 48 časova i saslušanja u Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Sudskim rešenjem D.J. je određen pritvor do 30 dana. Kosovski premijer Ramuš Haradinaj više nije na spisku osoba koje traži Interpol, a na spisku nema ni imena još 17 osoba sa Kosova čije je hapšenje zahtevala Srbija. Dnevnik Zeri piše da je Interpol na zahtev policije Kosova ukinuo poternice za Azema Sulju, Šukri Buju, Tomora Morina, Sinana Morinu i Fadilja Kastratija. Premijer Kosova je izjavio danas da službeno nije informisan o ukidanju Interpol poternice protiv njega i još 17 osoba sa Kosova. Interpol ne može da ukine poternicu protiv kosovskog premijera Ramuša Haradinaja, jer je ona raspisana po nalogu Srpskog suda, odnosno Odeljenja za ratne zločine Višeg suda u Beogradu, i ona je i dalje na snazi, kažu za Tanjuk u Ministarstvu pravde Srbije. Interpol, ističu u ministarstvu, može samo da zamagli poternicu tako da ona bude vidljiva njegovim članicama, kao što je to sada slučaj sa Haradinajevom. Predsjednica Odbora za financije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava Aleksandra Tomić očekuje da će poslanici Skupštine Srbije započeti raspravu o predlogu budžeta za 2018. godinu sljedeće sedmice. Prema njenim rečima, pred odborom će se naći i prezentacija ocjene Fiskalnog saveta Srbije na predlog budžeta za sljedeću godinu. Zdravstveni radnici Pazovačkog doma zdravlja, koji od 76. godine nosi naziv dr. Jovan Jovanović Zmaj, tradicionalno su sinoć obeležili dan ustanove koji se svake godine organizuje oko dana Zmajevog rođenja. Dom zdravlja u Staroj Pazovi je formiran 58. godine, iako su prve ambulante bile osnovane još krajem 18. veka. Gotovo nakon 6 decenija postojanja, Pazovački dom zdravlja se srstava u uređenije domove zdravlja u Vojvodini i Srbiji, bez gužbi na hodnicima i dužih čekanja. 4. decembra 1870. godine Stara Pazova dobija svog prvog lekara. Bio je to dr. Andrija Huber. Danas dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, koji pod imenom velikog lekara i pesnika radi 35 godina, ima 81 lekara i 380 medicinskih sestara i osoblja. Trudimo se da u svim segmentima rada doma zdravlja uradimo ono što je najbolje moguće. Od renoviranja, zanavljanja, kupovine, do dogovora sa radnicima, uveze nekih novih trendova u medicini. Čak 12 lekara je na specijalizaciji, a zbog zabrane zapošljavanja nedostaju lekari, s obzirom da su mnogi otišli i u penziju. Jedan od njih je dr. Mišo Filip, dugogodišnji lekar u službi kućne nege. Radio sam skoro 10 godina na pedijatriji. Nažalost, nisam dobio specijalizaciju, ja bih ostao i dalje, ali mislim takva situacija je bila da jednostavno nije bilo mesta tada planirano, jednostavno onda sam rešio da odem na specijalizaciju iz opšte medicine. Kad sam to završio, radio sam onda relativno kratko, 2-3 godine u hitnoj pomoći, da bi prešao u novu službu koja je tada u Staroj Pazovi osnovana, i mi smo bili tada četvrta služba u celoj bivšoj Jugoslaviji, služba kućnog lečenja. Lekarska profesija, pored znanja, zahteva i puno empatije i ljubavi. Ne može se uvek odvojiti posao od privatnog života. Pogotovo je teško saopštiti pacijentu da boluje od neke neizlečive bolesti. Znaju to dobro i doktorka Jaroslava Takađ-Lagundžić i medicinska sestra Ljubinka Lukić, koje o pacijentima brinu punih 35 godina. Bilo je i suza, a pogotovo sada s godinama, pusti mi koju suzu nad sudbinom i porodice i pacijenta. Da, sad se sećam, bilo je mladih pacijenata koji su umrli, koji su, nažalost,
otišli. Nije to baš sve jedno. Ne može čovjek to da prihvati tako da ga ništa ne dotakne. To je i često puta, ali pomogne se posle koliko se može i šta može i samo lepa reč. U prisustvu zaposlenih, penzionera i gostiju, Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj proslavio je dan ustanove, a to je i prilika da se zaposlenima uruče jubilarne zahvalnice za 10, 20, 30 i 35 godina rada. Zbog elektromontažnih radova najavljenih za ponedeljak 4. decembar u Novim Banovcima u periodu od 11 do 12 časova bez struje će biti trafostanica Vojvođanska 2, odnosno ulice Vojvođanska od broja 88 do 136, od 121 do 181, kao i ulica Radnička od broja 25 i 30 do kraja. U holu pozorišta u Staroj Pazovi sinoć je otvorena izložba radova nastalih na 4. dečijoj likovnoj koloniji. Ovu koloniju organizuje Osnovna škola Slobodan Savković u Starim Banovcima. Ideja je potekla povodom obeležavanja 250 godina školstva u Starim Banovcima. U oktobru prošle godine kolonija je obnovljena i održana je i ove godine u okviru dečije nedelje. Naišla je na veliko interesovanje dece iz svih osnovnih škola sa teritorije opštine Stara Pazova i na ovogodišnjoj je učestvovalo 23 učenika. Tokom noći i sutra ujutru oblačno i hladno, mestimično sa slabim padavinama, kišom i snegom. Toliko za ove vesti, vama hvala na pažnji. Doviđenja.